Tokom 7 dana trajanja zimski kamp Igri za Srbiju do 29. decembra okuplja igrače i igračice uzrasta od 8 do 17 godina, čijim radom će rukovoditi najiskusniji treneri i instruktori Fudbalskog saveza Srbije. Ja sam prvi put na kampu i za sada mi se mnogo sviđa, dobri su treninzi, treneri su isto veoma dobri, strogi, ali tako treba. Imam 11 godina, treningi su dobri, nisu tako naporni. Ja sam ovdje prvi put, moja želja je da igram za Srbiju. Kamp je zamišljen kao boravak na bazi punog pansiona u hotelu Sportskog centra Fudbalskog saveza Srbije uz dva treninga dnevno i dve utakmice tokom boravka na kampu, ali i testiranja koja će služiti njihovim trenerima za dalji razvoj igre. Oni ovdje treniraju dva puta dnevno, imaju i dve utakmice i testiranje za ovih 7 dana, tako da trudimo se da im svaki dan popunimo onako maksimalno. Testiranje obuhvata brzinu na 30 metara gdje svaki fudbaler dobije rezultat na 10, 20 i 30 metara. Radi se test agilnosti bez lopte i sa loptom i radi se tri vrste skokova preko koje se meri njihova maksimalna eksplozivna i repetitivna snaga. Ukupno 95 mališana, od toga 85% dece iz dijaspore Nemačke, Švajcarske, Austrije, Australije i Kanade učestvuje na kampu i već igraju za mlađe kategorije zvučnih klubova u svetu, a na kampu rade sa trenerima sa UEFA-inom licencom. Cilj kampa Igre za Srbiju da se što više napravi dobra komunikacija sa našom dijasporom i da što više dece srpskog porekla koje žive u inostranstvu dođu tu. Nama nije cilj da nađemo decu koja će da igraju za reprezentaciju, to jest to nam nije primarni cilj, ali da kažemo da svakom kampu se desi da recimo jedno, dvoje ili troje dece bi moglo da zadovolji taj uslov. Kamp Igri za Srbiju održava se od 2012. godine kao zimski i letnji kamp. Održava se u istim terminima za vreme letnjeg raspusta i pred novu godinu, kad naši ljudi sa zapada dolaze da ovde provedu praznike.